Ja ću vam sada navesti primjer kako se ispravno izvlači određeni propis shodno kijasu. Kijas znači da kada ga ja razrađujemo ga, moram imati osnovu neku u Kur'anu, moram imati neku osnovu u Kur'anu ali ili hadisu, ali mi nema decidno za onaj moj problem koji meni treba i ono što mene zanima, nema mi govora u Kur'anu niti u hadisu. Ne postoji mi. Mogu probati. Koliko hoćeš puta pročitaj Kur'an. Hoćeš naći propis pušenja. Hoćeš naći propis pušenja. Koliko hoćeš pročitaj sva hadijska djela. Hoćeš naći propis pušenja unutra. Nema ga. Nema mi nijednog mjesta da mi Allah Đelešanu zabranije pušenje. Ili da mi ga dozvoljava. Niti ćeš naći u sunetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mi Allah Đelešanu ili da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili zabranije pušenje ili mi ga dozvoljava. Ali na koji način ćemo doći do rezultata vraćajući ga, niti ima iđma islamskog učenjaka u mom vremenu, ashaba, jer nije ga bilo, pušenja, da će mi doći treći temelj. Stoga mi se ovdje koristimo kojim temeljom? Četvrtim temeljom, a to je kijas, da dođemo do rješenja. Pazite sada ovo. Po ovom pitanju, vi upitate mnoge danas u institucijama ovoj zemlji, pa će vam reći to je mekruh. Jel tako? Jeste čuli to? Kad upijete, kaže, mekruh je pušenje. Nije, kaže, haram. Pušite kad mekruh. Šta mekruh znači u definisanju usulu, braćo? Da li iko znade? Pokuđeno. A šta znači to? Je li ima za to nagrada, ima za to kazne na sudnjem danu? Ha? Kazne. Postoriš da bićeš nagrada. Budeš radio, neš dobi kazne. Vidi, fino. Jel je fino? Pa ja. Ako praktikuješ mekruh, na sudnjem danu će te Allah Dželešanu za njega kazniti. Ha? Jo. A ako ga radi Allaha Dželešanu ostaviš, dobijaš nagradu. Ovdje su se praktikanti mekruha ili harama, ovako ću reći, praktikanti harama, zaštitili definiciju mekruha. Oni koji su upali u harame, pribjegli su, pa kažem, ali je to ba haram otvoren, nego to je mekruh. Zašto? Štiteći sebi leđa ili štiteći leđa onima koji su njima bliski. Na dunjaluku. Jer ako praktikuješ mekruh, neće te Allah na ahiretu kazniti. A ako praktikuješ haram, na ahiretu, ako ti ne bude oprostio, ako hoće, kaznit će te, ako hoće, oprostit će ti. Osim ako ne budeš mušik ili kafir, kad ćeš biti zaogođen na hemsku vatru. Doši mekruh, jok, tebe je zagarantovano da te Allah neće kazniti. Stoga, kaže, pušenje mekruh. Bio sam prisutan jedan puta nekad davno, kada jedan magistar šerijatskog prava upitan o propisu pušenja u jednoj džamija. I kada je dobio pitanje, kaže, pušenje, znači, pušenje, haram, propis pušenja, kaže on, ja pušim, stoga ja, kaže, mogu odgovoriti, neko odgovori moj kolega. Još jedan je bio god njega, sad taj njegov kolega jeste u samome vrhu islamske institucije u zemlji. Pa je rekao on, naravno, kako ćeš ti sad protiv svoga kolege da je to haram, da ga osramotiš pecijetom, to je mekruh, to se lako se, to se nakose. Pogledajte sada, braćo moje, za trenutak, kako se iznalazi pravilo po ovoj meseli. Da bi, znači, došli do rješenja da li je pušenje samo haram ili je mekruh ili je halal, pogledaj se, znači, u osnovu koja postoji, znači, u kuranskim ajetima. Dobro, ja vas pitam, je li zulum, nanošenje nepravdi, kako sebi, tako i drugima, dozvoljen ili je zabranjen? Jel halal ili haram? Jel mekruh možda načiniti nekome zuluma? Jel mekruh čini zulum? Bit nasilnik i nekom čini zulum, jel to mekruh ili haram? Da otmeš čovjeku sada dulum zemlji koja je pored tebe i ti dođeš kočić, on je premjestio tamo za jedan dulum, jel to mekruh ili je to haram? Znači, dolazi nam tekst i ne spominjem ogromno u Kur'anu, da činjenje zuluma jeste zabranjen čin. Odnosno, čak da može da bude inne širke. Zaista, kaže, širk, veliko nasilje. Da čak može zulum da se zove čime i da dođe do stepena širka također. Nema sumnje, znači da je zulum, nanošenje nepravde nekome ili sebi, zabranjeno ili dozvoljeno? Zabranjeno. Jel haram ili mekruh? Haram. To složeni stav islamski učenjak. Šta mislite kada insan puši? Da li čini prilikom toga čina sebi nasilje ili nepravdu? Svome tijelu. Čini ostalo. Znači, prvo čini sebi. Kada puši, da li svome, onome koji je do njega, svoja njegova supruga, njegovo dijete, njegov komšija, otac ili majka, čini nasilje ili ne čini nasilje? Medicina to tvrde, kaže, činiš. Znači, samo ovo kad uzeli u obzir.
Je se može onda shodno ovome konstat da li je to haram ili mekruh? Haram, nema nikakve sumnje. Međutim, idemo dalje. Kaže Allahu azza wa jalla, i ovo je sada srž sam. Kaže, وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ. I nemojte, kaže, sami sebe da ubijate. Braćo, nema nikakve sumnje da danas medicina nama danju i noću govori da pušač ubija samoga sebe, ne ubija. Kaže, to je smrt ispoistija, kažu nas narod. Smrt ispoistija. Ti znači sam sebe ubijaš ili ne? Ubijaš. Jel ti Allah dozvolio ili zabranio? Zabranio li to mekruh ubiti samoga sebe ili je haram? Da čovjek uzme sada pištol i samo i sad pukne. Jel haram ili mekruh, braćo? Haram, nema nikakve sumnje. A ako budeš ispoistija uzimao kap po kap otrova 10 godina, jel ti to haram ili mekruh? Haram. A ako budeš 30 godina pušio i to bilo tvoje smrti uzrok, jel to haram ili mekruh? Haram, nema nikakve sumnje. Zato kaže, zatim Allah dželle šane na drugom mjestu, وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. I nemojte sebe, kaže, bacati sami u propast. Sam sebe da bacaš u propast. Šta znači bacati sam sebe u propast? Braćo, vi dobro znate, pošto je kutija cigara danas? Obična kutija cigara, koliko? 3 do 30. 3 maki. 30 dana, ako pusiš po jednu kutiju, a ima i po dvije, 90 km ti danas u mjesecu ti baciš, zatvariš. Za godinu dana ta je cifra preko 1000 maraka. Za 10 godina je to preko 10.000 maraka. 40 godina tvoga života u pušenju, to ti je pohromno preko koliko? Preko 40.000 maraka ti si bacio u propast. Allah Đelešanu kaže, vala toliko bejdukume, nemojte sami sebi bacati u propast. Živiš ko postanar, 40 godina si pušio, za 40 godina si mogu napraviti sebi kuću da si šparao. 40 godina tvoja djeca nisu se liječila, nisu se školala zato što si ti morao da platiš za onu kutiju cigareta ili dvije, a za 40 godina si šparao, mogao si da ih školuješ za te pare. Jer bacanje samoga sebe u propast nije bacanje samoga sebe. Dobro. I ima sad treća stvar. Kaže se između ostalo, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kullu muskirin haramun. Ovaj rivaj bliži imam Buhari, bliži imam Muslim, sunne sahiha, kaže kullu muskirin haram. Sve što opija ljudski razum je zabranjeno i haram. Učinjeno. Ovo je jasan šerijatski tekst u hadisu. Da sve što opija ljudski razum biva haramom. Mekruhom ili haramom? Haramom. Da li duhan može insana opiti? Da ti tvoj razum zamrači malo. Prvi puta ako god je zapalio, ovo mu se dogodilo. Cigaretu prvi puta kad je neko počeo da puši. Dogodilo mi se da je malo počelo da ga manta. Zašto? Jer je muskir. Opija insanu, odnosno manta insana. Zato je. Molim? Ne samo, to je, vraćamo se posljedno. Znači, muskir jeste ono što insanu manta mu se. Da li u maloj količini, da li u velikoj. Kaže Allah, kul, svaki muskir je haram. Ha bila kašikica, ha bila litra. Ha bila jedna cigara, ha bila šteka, ha bio jedan duhan, dim, ha bilo da čita život to radiš. Postaje ti haram. I zatim, ova vamo što je brat spomenuo, postani insan, ovisan od toga. Postaneš ovisnik o opakoj i ružnoj stvari. Kako nakon toga da insan kaže to je mekruh. Dakle, vidite kako se znači shodno osnovama koje postoji u šerijatu, dođe se do propisa kako treba da se... Zatim... Sjećate se, braćo, da smo u... Ako se malo vratite nazad, spominjali govor Allah Azza wa Jalla, gdje kaže uzvišeni, وَمَنْ يُشَاقِكَ رَسُولَ. I ko se suprotstavi i suprotno postupi od onoga sa čime je došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. مِنْ بَعْدِمَ تَبَيْنَ لَهُ الْهُدَى. Nakon što mi je došao jasni dokaz. Ko suprotno postupi praksi poslanika alaihi salatu wa sallam. Ovaj braćo ajet je toliko opasan da insan ne treba da spava 365 dana. Ko suprotno postupi onome sa čime došao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Nakon što mu dokaz dođe.
وَتَبْعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ I slijedi put na kome ashabi nisu bili. Vjernici iskreni. Sa kojim je Allah Đelešanu zadovoljan. Nemoj mi govoriti ovi današnji vjernici. Nego meni treba garancija s kojim je vjernicima Allah Đelešanu zadovoljan. Došla mi je garancija u Kur'anu. Radijallahu anhum wa radu an. Allah je zadovoljan sa njima, ashabima. I oni zadovoljan sa njim kao njim gospodaru. E to je meni ta vjernica. Te vjernike mene zanima njihovo stanje. I postupa, znači, ide putem na kojem nisu oni bili, mi ćemo njima ili takvima olakšati put ka propasti. I batit ćemo ih u džehennem. I to je ružno boravište. Ovaj ajdo.